kolegi komesara Evropske unije usvojio je novu metodologiju procesa pristupanja Evropskoj uniji, a čija je svrha da se ponovo uspostavi vjerodostojna perspektiva članstva Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Zemlje članice trebalo bi da odobre novu metodologiju prije samita Evropske unije za Zapadni Balkan u maju u Zagrebu, ali paralelno sa pokretanjem pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Revidirana metodologija pristupnih pregovora zasniva se na četiri osnovna principa: kredibilitetu, jačem političkom vođstvu, dinamici i predvidivosti. To su načela kojima želimo da osiguramo da proces bude vjerodostojniji, dinamičniji i snažnije politički vođen. U slučaju završetka važnih reformi, vremenski okvir od otvaranja grupe do zatvaranja poglavlja trebalo bi da bude ograničen, poželjno na godinu dana. Nova metodologija predviđa snažnije poticaje od Evropske unije u slučaju napretka, ali i negativne posljedice ako napredak izostane. Dokument predviđa mogućnost da se okrene tok pregovora, da možemo da vratimo proces pristupanja korak unazad ako države ne učine ono što se od njih traži. Ovo je Dnevnik O kanala, evo što vas očekuje u nastavku. Donosimo detalje ideje o izmjeni stope PDV-a. Niža za život, viša za luksus. HNK bez komesara policije, SDA i HDZ ugrožavaju građane i rad policije. Milioni za smještaj raseljenih, aneks 7 čeka konačnu provedbu. U našoj prvoj priči govorimo o ideji da se u Bosni i Hercegovini uvede diferencijalna stopa PDV-a, niža za osnovne životne namirnice, a viša za luksuz. Slađan Tomić je pripremio detalje. Slađane, kako bi tačno trebala izgledati porezna politika ako inicijativa ugleda svjetlo dana? Pa Indira, za sada člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika niko ne shvata ozbiljno. Ono što mu zamjeraju jeste činjenica da je on političar, a ne ekonomista. Istina je da je on u ekskluzivnom intervju za O kanal rekao da bi trebalo uvesti dvije stope oporezivanja, takozvanu diferencijalnu stopu oporezivanja po kojoj bi osnovne životne namirnice bile oporezivane porezom na dodatnu vrijednost manjom od 8%, dok bi namirnice koje se smatraju luksuz, odnosno proizvodi i usluge, bile oporezivani stopom od 21%. Bosna i Hercegovina je usvojila zakon o PDV-u 2006. godine. Tada je on urađen u skladu sa evropskim standardima, no kako se regulativa u Evropskoj uniji mijenjala, tako je zakon zastario. Činjenica je da je Uprava za indirektno oporezivanje pripremila novi zakon. Poslala ga je Upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje, koji treba da provede javnu raspravu i da sačini konačno novi prijedlog zakona o PDV-u, no tu se uopšte ne pominje ni pomicanje rokova za plaćanje PDV-a, niti dvije stope PDV-a. Ministar financija Bosne i Hercegovine smatra da je neozbiljno o tome govoriti u ovom trenutku bez analiza, a vlada federacije ranije je rekla da je protiv uvođenja dvije stope PDV-a. To je tema gdje se ne mogu odluke donositi odokativno, da bi bio što jasniji. Znači, sve mora biti analiza i analiza će pokazati u kom smjeru treba ići. Zanimljivo je i to da su vrlo različita mišljenja unutar ekonomske struke. Ekonomski analitičar Damir Miljević, kog smo kontaktirali, je rekao da je on za uvođenje dvije stope PDV, ali ne pada mu na pamet da komentariše Dodikove izjave, prije svega zato što one nisu stručne. Neki od ekonomista smatraju da bi tako bio ugrožen sadašnji sistem oporezivanja, te da bi način prikupljanja novca koji se posle koristi za subvencije siromašnim i socijalno ugroženim kategorijama bio ugrožen. Evo još nekih od mišljenja ekonomskih analitičara. Razlog za to leži u činjenici da ako bi imali diferencirane stope, od toga bi daleko veću korist, odnosno poresku subvenciju, imali dobrostojeće, da kažemo, slojevi društva, a daleko manju oni koji su, ajde kažemo, socijalno ugroženi. I konačno, nema nikakve garancije da bi cijene uvođenjem nižih stopa padale. Ono što su predlozi koji se pojavljuju u medijima, prezentirane od strane različitih političkih dužnosnika ili predstavnika, gotovo su
interesantni zato što nema nikakve ekonomske podloge, odnosno nema matematike koja bi se morala uraditi kroz dubinske analize. Ukoliko bi došlo do uvođenja dvije stope oporezivanja, trebalo bi dosta vremena da se uprava za indirektno oporezivanje pripremi i da bude spremna za taj proces. No ono od čega strahuju analitičari jeste da bi moglo doći do zloupotrebe. Naprimjer, kifla ne bi bila osnovna životna namirnica, ali hljeb bi bio osnovna životna namirnica. Što znači da bi trgovci mogli kifle prodavati kao hljeb. S druge strane, uzmimo, naprimjer, recimo da hljeb košta marku i 17. Marku naplaćuje je trgovac, a 17 feninga je PDV. Ukoliko bi se stopa PDV-a smanjila, niko ne garantuje da višak od ovih 17 feninga trgovac ne bi uzeo sebi. Dakle, ukoliko bude dvije stope PDV-a, to ne garantuje da bi cijene proizvoda mogle biti niže. U nastavku vijesti koje su obilježile dan u Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući član kluba Demokratske fronte u državnom parlamentu Dženan Džonlagić i Zlatan Begić predstavili su prijedlog izmjena izbornog zakona BiH i amandmana na Ustav. Navode da su dugo pripremane u saradnji s pravnim stručnjacima te zasnovane na evropskim zakonima i mišljenjima Evropske komisije, a sadrže ono što se u proteklom periodu smatralo anomalijama, kao što je zabrana kandidovanja osuđenim ratnim zločincima, sprječavanje malverzacija u izbornom procesu, depolitizaciju izborne administracije i održavanje izbora u Mostaru. Ovim amandmanima se omogućava i raspuštanje, odnosno prestanak mandata izabranim zastupnicima u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine ukoliko parlamentarna skupština ne izvršava svoje dužnosti. Ovim amandmanima se također omogućava i prestanak mandata i prijevremeni izbori i za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine ukoliko predsjedništvo ne obavlja svoju funkciju. Iz SDA su poručili da su prijedlozi za njih prihvatljivi. Potpisana su dva ugovora o zajmu u vrijednosti od 35 miliona eura podržana u okviru EBRD-ovog programa Zeleni gradovi. Sredstva od 35 miliona eura iskoristit će se za rekonstrukciju tramvajske pruge i kupnju novih trolejbusa u Sarajevu. Mnogo je problema sa zagađenjem zraka u Sarajevu i mnogo je nedostataka u gradskom prijevozu, na čemu godinama vlasti rade i ovo je dobra prilika da se bar dio tih problema i riješi. Obilježena je 26. godišnjica stradanja građana Sarajeva na pijaci Markale. Brojne delegacije, građani, porodice poginulih i preživjeli, odali su počast i položili cvijeće na mjesto stradanja. 5. februara 1994. godine s položaja Vojske Republike Srpske ispaljen je minobacački projektil kalibra 120 mm, koji je ubio 68 građana, a teže i lakše povrijedio 142 osobe. Okupljanju na Markalama prethodila je komemorativna sjednica. Edin Forto zvanično je podnio ostavku na mjesto premijera kantona Sarajevo, čime je ispoštovan dogovor i rok za rotaciju rukovodstva u Skupštini kantona, te je tu poziciju preuzeo Mirza Čelik. Na čelu novog saziva vlade trebao bi biti Mario Nenadić. Srećko Trifković, koji se dovodi u vezu s ubistvima sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića 2018. godine, pušten je na slobodu. Trifkoviću se sudi u predmetu Volan u državnom sudu. U pritvoru KPZ-a Zenica proveo je 9 mjeseci, a nakon toga je uhapšen zbog sumnje da je povezan s likvidacijom Damira Ostojića i prebačen u Banja Luku. Pušten je nakon 4 mjeseca. Predstavnici Državnog ministarstva za ljudska prava, izbjeglice i Federalnog resornog ministarstva potpisali su sporazum sa čelnim ljudima općina i gradova u Federaciji za izgradnju 264 stana u 18 zgrada za potrebe raseljenih osoba. Radi se o saradnji na provođenju državnog projekta stambenog zbrinjavanja. Evropska unija i drugi donatori osigurali su oko 36 miliona maraka za realizaciju. Riječ je o stambenim objektima koji bi trebalo da do 2022. godine dostigne cifru od 3200 konačno stambenih jedinica. Kada je bio nesretni rat, grad Goražde je bio majka svih tih izbjeglica koje su bili iz okolnih gradova, tako da smo se susreli s jednim ogromnim dodatnim problemom. Još uvijek imamo 4 kolektivna centra, izgradili smo 5 zgrada novi i sa ovih 5 koje planiramo završćemo i korektivne centre i probleme.
O detaljima projekta razgovaramo sa Nerminom Džepar-Ganibegović iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepo. Evo, kažite nam koliko je do sada uloženo u ove projekte. Prije svega moram reći da se radi o regionalnom stambenom programu koji je zajednička inicijativa Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Dakle, kada se radi konkretno o projektu Bosne i Hercegovine unutar tog regionalnog stambenog programa, nama je odobreno u 6 podprojekata 75 miliona eura. To je ukupna vrijednost projekata od kojih međunarodna zajednica, znači donator je, kao što smo sad čuli, na čelu sa Evropskom unijom, finansiraju 85%, dok je 15% kontribucija, odnosno vlastiti doprinos Bosne i Hercegovine, koji se u najvećoj mjeri očituje u dodjeli građevinski opremljenog zemljišta. Evo ovo što smo vidjeli, općine koje će dobiti zgrade, one su poklonile, praktički učestvovale u ovom projektu sa zemljištem, priključcima na infrastrukturu i tako dalje. Ko ima pravo biti korisnik u okviru stambenog zbrinjavanja? Konkretno, u ovom programu imaju pravo, kao što sam napomenula, raseljene osobe, izbjeglice i povratnici u ove 4 zemlje. I kada se radi o povratku, onda smo, zbog toga što je regionalna dimenzija zaista bila značajna, ovo je posljednja, da tako kažem, poratna inicijativa i posljednji napor međunarodne zajednice da se pomogne okončanju tog dugotrajnog poglavlja raseljenja u regionu koja je ostalo kao posljedica sukoba iz 90. godina prošlog vijeka. Dakle, to je bio prioritet. Povratnici iz zemalja regiona, kapitalno se tu radi o Srbiji i Hrvatskoj, gdje je najveći broj naših izbjeglih osoba iz Bosne i Hercegovine. A kada se radi o stambenom zbrinjavanju po modelu ovom što smo danas potpisali sporazume socijalnog stanovanja, tu imamo raseljene osobe u Bosni i Hercegovini koje su za mjesto svog trajnog boravka izabrali mjesta sadašnjeg raseljenja. I koji je krajnji rok za realizaciju ovakvih projekata? Opet vam govorim, nema prekluzivnog roka za realizaciju aneksa 7. kao jednog vrlo važnog aneksa Dejtonskog mirovnog sporazuma. Međutim, kada je o ovom programu riječ, zadnji rok je juni 2022. godine kada mi trebamo završiti ovih 6 podprojekata. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik Okanal. Hvala lijepo i vama. Policija Hercegovačko-neretvanskog kantona skoro godinu i po nema komesara. Razlog su političke nesuglasice između SDA i HDZ-a. Problem je nastao prije 5 godina kada je imenovan Ilija Lasić, a čije je imenovanje kantonalni sud u Mostaru naknadno proglasio protuzakonitim. Trakavica traje, a problema u resoru sigurnosti sve je više. Detalje ima Adnan Demić. Politički dogovor glasio je da ministar unutrašnjih poslova i komesar policije ne mogu biti osobe iz reda istog naroda. On je pogažen prije više od 5 godina kada je imenovan Ilija Lasić. Kasnije je propalo i nekoliko pokušaja imenovanja nekoga drugog, a posljednji u mandatnom periodu 2014-2018. Problem je, složni su svi politički akteri veliki, međutim čini se da policija uskoro ipak neće dobiti novog komesara. Skupština je nedavno usvojila zaključak o stanju sigurnosti u kantonu, a najviše govora bilo je upravo o izostanku komesara. Poslušajmo šta su kazali predsjedavajući šerif Špago iz Stranke demokratske akcije i njegov zamjenik Tomislav Martinović iz Hrvatske demokratske zajednice. Neki zaključci će tražiti rješavanje nekih i pitanja iz oblasti politike, odnosno dogovora na političkom nivou, ali obaveza je skupštine da zaduži nadležne organe da određena pitanja koja stoje neriješena da počnu rješavati vezano za stanje sigurnosti. Vi znate da je taj posao započet u prošlom mandatu, da je skupštinsko povjerenstvo vršilo čak i intervjuiranje određenih kandidata, da to nikad nismo dobili.
Način na koji je usvojen zaključak o stanju u resoru sigurnosti žestoko su osudili u strankama opozicije. Najglasniji je bio poslanik Socijaldemokratske partije Anere Žuljević, sa kojim smo ovim povodom danas razgovarali. Poslušajmo šta nam je rekao. Situacija s komesarom koju mi imamo protekli 3-4 godine pokazuje da mi imamo apsolutno politiziranu policiju. Sukov između SDA i HDZ-a je sukov oko ovlasti u policijskom sistemu i zloupotrebama tog sistema koje mi, nažalost, i vidimo kada je u pitanju slučaj koji smo imali vezano za Uborak. Nažalost, policijske strukture u našem kantonu su funkcionisale dok je međunarodna zajednica bila aktivno uključena putem OHR-a i Evropske policije. Od momenta kada se oni isključili iz sistema, mi smo dobili anarhiju u sistemu koji treba da štiti društvo od anarhije. I dok građani skoro godinu čekaju na konkretan sastanak s ciljem imenovanja nove vlade u ovom kantonu, s razlogom se postavlja pitanje i kada će na red doći imenovanje prije svega nezavisnog odbora za imenovanje, te na koncu i imenovanje novog komesara. Podsjećamo da MUP-u Hercegovačko-neretvanskog kantona danas nedostaje oko 200 službenika, te da imaju i probleme prilikom činovanja i penzionisanja. Sve to povod je i nezadovoljstva u sindikatu policije koji je nedavno zaprijetio novim protestima. Za kraj spomenimo i da u MUP-u Hercegovačko-neretvanskog kantona danas nisu željeli stati pred naše kamere. Najnovija vijest, na aerodromu Sabiha Gökçen u Istanbulu dogodila se avionska nesreća. Kako javljaju turski mediji, avion koji je doletio iz Izmira pri slijetanju je promašio pistu. Još nema informacija o povrijeđenim putnicima. A najmanje 33 osobe, među kojima su pripadnici vojne policije i civili, poginuli su u lavini na istoku Turske, dok su 53 osobe povrijeđene. Nema zvaničnih informacija koliko je ljudi ostalo zatrpano pod lavinom. Akcija spašavanja se nastavlja na ovom području. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. Od koronavirusa iz Wuhana do sada su preminule 492 osobe širom svijeta. Najviše u Kini, dok ih je zaraženo više od 24,5 hiljada u 25 zemalja. Blizu 60 miliona ljudi u Kini boravi u izoliranim gradovima. Tri grada prijavila su više od 1000 potvrđenih slučajeva. Kineska pokrajina Hubei objavila je da je u utorak preminulo 65 osoba od posljedica zaraze. Stotine ljudi ostalo je zarobljeno na turističkoj lokaciji Milford Sound u Novom Zelandu nakon olujnog nevremena. Naređena je evakuacija stanovnika. U nekoliko mjesta nema električne energije, a škole su zatvorene. Angažovani su i helikopteri koji su spasili 31 planinara koji su bili zarobljeni u kolibi. Rusko ministarstvo odbrane objavilo je rijedak video testiranja raketnog bacača poznatim pod imenom Plamen sunca. Prikazani su tokom vojne vježbe u ruskoj Leningradskoj regiji. Mogu uništavati tunele i bunkere, a Rusi su ga prvi put upotrijebili tokom invazije na Afganistan 1988. godine. Američki predsjednik Donald Trump u krajnje pristrasnom obraćanju o stanju naciji ponovio je obećanje da će pregovarati o povlačenju vojnika iz Afganistana, rekavši kako nema namjeru naređivati ubistva u intenziviranim sukobima. Talibani su nedavno predložili limitirano ublažavanje nasilja, smekšavajući svoju poziciju nakon prethodnog odbijanja da prekinu s napadima. Ne zaboravite posjetiti portal oslobođenja.ba i ostati informisani na vrijeme. Pročitajte sve detalje o prijedlogu izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, ali i kakva će to tačno biti nova pravila na putu BiH ka Evropskoj uniji. Vašoj pažnji preporučujemo i portal o kanal televizije na kojem možete vidjeti sve propuštene sadržaje. Dnevnik je završen u 22 sata. Sa vama je Amira Jablan. Doviđenja.